Nakon što je snimak sukoba između Danijela Dujkovića i Munjeza i Marije Malivuk procureo u javnost, društvene mreže su preplavljene komentarima publike. Dok su sukobi unutar realitija elita sve učestaliji, publika s nestrpljenjem iščekuje naredna dešavanja. Svaki novi dan donosi nove intrige, saveze i sukobe među učesnicima, a odnos između Munjez i Marije samo je jedan od mnogobrojnih. Osim toga, produkcija najavila uvođenje novih izazova i nagrada, čime će dinamika takmičenja dodatno biti podstaknuta. Sve ovo dodatno podgreva uzbuđenje među vernim pratiocima ovog popularnog realitija.